Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Da li je žena u braku dužna davati zekijat ukoliko njen muž daje isto? Jer u jednom hadisu stoji da će u džennetu ući ona žena koja klanja, posti, daje zekijat i daje da je pokorna svome mužu. Lijepo, vidi da nije sve crno kao što vi mislite, da žene samo pričaju protiv. Ma znači, žena koja, da li je žena dužna da daje zekijat? Dužna da daje zekijat na svoj imetak. Na svoj imetak. A nije dužna na muževi imetak. I ako on dao zekijat na svoj imetak, neće ona davati ponovno zekijat na isti imetak. Pa žena daje, znači, zekijat i odgovorna je za svoj. Pa žena ako ima imetak, daje. Ako nema imetka, ovo spada sa nje. Dobro, žena nema ni imetka, nema ni muža. Ništa. Ono što nema, spada sa nje. Pokorna je Allahu time što obavlja namaz, time što daje, što posti, time što obavlja druge svoje, znači, obaveze, a nije dužna da čini ono što nema. Allahu, Allahu.